Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u emisiji Fokus na B92 ekskluzivno pokazao papire koji pokazuju da Srbija ima gotovo duplo više nego BiH, Crna Gora, Albanija i Severna Makedonija zajedno priliva stranih investicija. Imamo bolju stopu rasta od svih njih, jesmo li mi krivi zbog toga, upitao je Vučić. Mi smo odgovorna zemlja, mi nećemo sukobe u regionu, osim da pitamo za prava svog naroda, rekao je predsjednik Srbije.